Nova gradska vlast najavljuje maksimalno pojednostavljivanje administrativnih procedura za investitore koji žele da ulože svoj kapital u Novi Sad. Dovođenje investicija bit će glavni zadatak ove vlasti, najavljuje gradonačelnik. Mi ne možemo samo na ovome stati. Ovo je sjajna stvar, sjajna vest, ali posebno će nas radovati ako dovedemo investitor iz oblasti proizvodnje. Znači iz proizvodnih delatnosti, i to je nešto što Novi Sad vapi godinama za takvom investicijom. Ali dobro, ne može preko noći da se radi. Ovo je velika investicija za grad Novi Sad, sjajna stvar, i kompanija Biksi će imati svu podršku od strane grada Novog Sada. Na parceli od 9 hektara u industrijskoj zoni nalazit će se supermarket od 4000 kvadrata, prodavnice i više od 50 lokala. Izraelska kompanija Biksi posjeduje već 11 tržnih centara u Izraelu, Indiji i Americi. It's a serious project. It's a huge project and it's ovo je ozbiljan i veliki projekat kako za nas, tako i za ljude u Novom Sadu. Znamo da je trenutno kriza u Srbiji i u svetu. Ipak donosimo pozitivnu promjenu. Nudimo vam mogućnost zapošljavanja, a vaši sugrađani mogu i da kupuju proizvode poznatih svjetskih brendova po razumnim cenama. Izgradnja tržnog centra počela je u junu prošle godine. Investicija je vredna 70 miliona evra. Izraelska kompanija najavljuje otvaranje sličnih tržnih centara u Beogradu, Šapcu i Jagodini.